Lekarima Doma zdravlja ovih dana javljao se uobičajen broj pacijenata sa simptomima gripa. Epidemije za sada nema, iako su epidemiolozi najavljivali mutiran virus tipa AH2N3 za kraj januara. Ono što čujemo iz medija, zvanično od Instituta za javno zdravlje Niš nismo dobili nikakvih posebnih informacija dodatnih o nekoj nastupajućoj epidemiji gripa. Dom zdravlja je ove sezone dobio 5000 vakcina protiv gripa tipa A, H1N1 i H2N3, kao i tipa B. Nove zalihe nabaviće, kažu, tek sledeće jeseni. Oni koji su se vakcinisali imuni su narednih godinu dana. Ukoliko se i zaraze mutiranim virusom, vakcinisani će imati blažu kliničku sliku. U svakom slučaju, češće provetravanje prostorija, izbjegavanje skupova gde je veći broj ljudi, povećan unos tečnosti, više vitamina, manji unos masne hrane. Ukoliko dođe do pojave simptoma, smanjiti dnevne aktivnosti, ipak traži neko mirovanje. Od gripa su najugroženiji hronični kardiovaskularni, bubrežni i plućni bolesnici, ali i onkološki i pacijenti sa dijabetesom. Uz njih računa bi trebalo da povedu i trudnice, stariji od 65 godina, medicinski radnici i svi koji dolaze u kontakt sa mnogo ljudi, kaže dr. Kasimović.